Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje centralna informativna emisija Večernje vesti na programu Radio Televizije Inđija. Ja sam Jovanka Miljković, na samom početku pogledajmo pregled najvažnijih događaja dana. Za sutra je zakazana 51. sednica opštinskog veća. Održan trening na temu integracija planiranja i programskog budžeta. U Žitosremu je sve spremno za predstojeću berbu kukuruza. Predsjednik opštine Inđija Petar Filipović za sutra je zakazao sednicu opštinskog veća, a na dnevnom redu, pored ostalog, naći će se i predlog odluke o pijacama. Jednom već stigao predlog odluke o pijacama te skinut sa dnevnog reda, ponovo na sednici opštinskog veća. Obimna odluka od čak 48 članova u 10 glava kao mali zakon. Detaljno uređuje upravljanje pijacama, a to može biti zelena, kvantaška, stočna i robna. Ova opštinska norma zasnovana je na zakonu o komunalnim delatnostima, ali i na zakonu o trgovini, jer je pijaca tržišna institucija, ali upravljanje pijacama je delatnost od opšteg interesa. Što se tiče lokalne samouprave, Skupština opštine donosi odluku. Opštinsko veće daje saglasnost na akt koji određuje pijačne objekte, a predsjednik opštine daje saglasnost na cene. Sve ovo najširu javnost može, ali ne mora da interesuje, a ono što može da reši nesporazume kupaca i prodavaca na pijaci je javna vaga za tačno merenje, kao obavezna pijačna infrastruktura. Tako će se znati čiji kantar vara, a čiji meri pošteno. Glava 3 odluke o pijacama je posvećena održavanju pijace, od svakodnevnog pranja i čišćenja, obezbeđenja, naplate, već spomenute vage, do održavanja česme, WC-a i ostalih objekata komunalne infrastrukture. Pijačnim redom znaće se ko šta sme, a šta ne sme na pijaci. Kada ova odluka prođe Skupštinu i po objavljivanju u službenom glasniku, za 90 dana zaživeće i na pijaci. Danas je u zgradi opštine održan trening na temu integracija planiranja i programskog budžeta. Reč je o projektu unapređenja lokalnih i regionalnih javnih politika od strateškog plana do programskog budžeta, a sprovodi ga pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu u saradnji sa Srpskim menadžment centrom. Kako bi se podigao kapacitet lokalnih samouprava za programsko budžetiranje, srednjoročno i operativno planiranje, Pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu u saradnji sa Srpskim menadžment centrom organizovao je predavanje na temu integracija planiranja i programskog budžeta. Radionici su u zgradi opštine Inđija prisustvovali predstavnici lokalnih samouprava iz Šida, Sremske Mitrovice, Iriga, Inđije, Rume, Stare Pazove i Pećinaca. Prema rečima podsekretara pomenutog sekretarijata Vesne Piperski Tucakov, zakonom o budžetskom sistemu propisano da se uvođenje programskog budžeta primenjuje u cilini već naredne godine. Mislim da ova obuka koju mi radimo zajedno sa Srpskim menadžment centrom, to jest oni rade obuku, a mi to podržavamo, je konkretna, pošto će opštine dobiti konkretno i mentorski rad pored obuka. Vladimir Obradović iz Srpskog menadžment centra kaže da je programsko budžetiranje deo šireg reformskog procesa u javnim financijama. Za svaki potrošeni dinar budžetski korisnici bi prethodno trebali da navedu koja svrha toga trošenja, šta će se time konkretno postići, koji će poslovi biti urađeni, koji će problemi biti rešeni i kako će to građanima da doprinese. Samim tim, pošto to već u samom predlogu i planu budžeta će da stoji, stojeće kasnije u različitim izveštajima, trebalo bi onima koji to budu gledali i čitali, koje to bude zanimalo, da mnogo transparentnije bude i da se zapravo zna šta je za taj budžet koji je opština dobila, pošto ovde govorimo o opštinama i gradovima, zapravo šta je i postigla i uradila. Na osnovu sačinjenih predloga, programa i projekata koje sremske opštine koje učestvuju u radionici planiraju da realizuju u periodu 2015-2017. Godine, bit će predložena eventualno tehnička i metodološka unapređenja. Pošto sve opštine koriguju svoje predloge u skladu sa preporukama, organizovat će se finalni krug radionica na kojima će se otkloniti nedoumice, ali i sagledati predlozi drugih lokalnih samouprava, planovi međusobno usaglasiti i razmeniti iskustva svih učesnika u procesu. U inđijskom Žitosremu sve je spremno za predstojeću berbu kukuruza i prijem ovogodišnjeg roda. Kako teku poslovi ovde u Žitosremu? Poslovi teku u povećanom obimu, što je normalno za ovaj period godine. Kao što ste rekli, sada se radi, znači, na nabavci semena i đubriva, odnosno repromaterijala za sledeću žetvu, za rod
pšenice sljedeće godine, a očekuje se kampanja kukuruza da se intenzivira ovih dana. Mi smo spremni kao i uvek, silo se smo pripremili mjesto za kukuruz, dezifikovali, očistili i sušaru smo polako napunili, čekamo neke zbiljnije količine. Kukuruz je krenuo, ali vrlo malo, sa vlagama od 17 pa do 21. Da li od vaših kooperanata, s kojim naravno sarađujete već godinama, već u ovom trenutku ima interesovanja, ima najava da će kukuruz uskoro početi da dolazi u vaše silose? Kukuruz je ranijih godina počinjao znatno ranije nego što će to ove godine biti slučaj, ali ova godina koja je obilovala padavinama, to je imalo znači efekta kroz dve stvari. Prvo je znatno povećanje prinosa, svi se hvale da su prinosi rekordni kukuruza ove godine, a sa druge strane vlage su nešto povećane i kako se sada najavljuje lep oktobar, mi ovdje vidimo da se niko ne žuri, svi čekaju da malo vetar i ovi eventualno topli dani još prosuše kukuruz, da ne bi morao, da bi što manje bili troškovi sušenja i da bi se donelo što suvlje zrno do silose. Što se tiče semenske pšenice, za koje to sorte vlada najveće interesovanje u ovom trenutku i da li je to sortiment koji i vama odgovara, obzirom da vi ne samo da skladištite recimo pšenicu i da je meljete, već je i prerađujete, pravite hleb i ostale stvari? Pa pazite, ja ne bih nikoga reklamirao, mi u principu nabavljamo seme po potrebi, odnosno svi kooperanti sami se odluče za sortu koje najviše veruju i mi ćemo mu to nabaviti kroz veoma povoljne paritete. A normalno da se trudimo kroz razgovor možda da promovišemo neke sorte kvalitetnije i tako, ali ne insistiramo na tome. Cilj nam je znači da zadovoljimo svoje kooperante, šta ko misli da je najbolje za njega da poseje, mi ćemo mu to i nabaviti i ugovoriti proizvodnju. I ono što najviše boli seljaka, to je njegovo nepoznavanje cene, krajnje cene njegovog proizvoda kada planira proizvodnju. Aktuelne, ne vjerujemo da su poljoprivrednici baš previše zadovoljni. Po meni svako treba da ima svoju kalkulaciju, da zna cijenu koštanja nekog proizvoda i da onda zna sa čim će biti zadovoljan. A za Žito Srijem mogu reći da sigurno prati cene koje se promovišu na produktnoj berzi u Novom Sadu i generalno na tržištu. Znači cena koja je aktualna u svakom momentu, mi je plaćamo. Kolika će ona biti, to ni malo ne zavisi od nas. Kukuruz je imao neku solidnu cenu, sada je počeo da pada kako se približava novi rod, što je negde i logično. I ona cena koja bude promovisana na tržištu, mi ćemo je pratiti u paru. Razvojni fond autonomne pokrajine Vojvodine raspisao je konkurs za dodelu kredita za kupovinu poljoprivrednog zemljišta. Pravo učešća na konkursu imaju sva fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji Vojvodine koji imaju aktivan status. Iznos kredita od 1 do 10 miliona dinara je, a kamatna stopa je 3% na godišnjem nivou za kredite obezbeđene garancijom poslovne banke i 4% za kredite koje su obezbeđene hipotekom. A u nastavku večernjih vesti, poštovani gledaoci, vidjet ćete. U subotu audicija za školu glume. Jedinstvo putevi Inđija 1-1. Audicija za novu sezonu škole glume u Kulturnom centru održat će se u subotu za sve učenike srednjih škola. Gostujući u našem radijskom programu u emisiji Kulturni mozaik, PR Kulturnog centra Ivana Jovanović o predstojećoj audiciji je rekla. Pošto je prošla audicija za mlađu grupu, njihovi časovi već kreću sad za vikend. Također u subotu imamo audiciju za stariju grupu, odnosno za sve učenike srednjih škola. I to će znači u subotu 12 sati u našoj velikoj sali i tu grupu vodi kao i prošle godine Aleksandar Milković. Eto, kao što si ti već rekla, to je tradicionalno kod nas u kulturnom centru, kako bismo decu što bolje upoznali sa uopšte samim procesom nastajanja predstave, sa glumom kao takvom, ali također dobro je, često deca hoće da se prijave na to zbog javnog nastupa, zbog dikcije, tako da je u svakom slučaju korisno i za one koji neće da se možda bave glumom nekad. I eto, mi pozivamo sve učenike srednjih škola da dođu u subotu u 12 sati da se oprobaju na sceni.
Za audiciju je potrebno znači, imati monolog, recitaciju i imitaciju, tako da imaju vremena da pripreme sve to i eto, nadamo se da ćemo ih vidjeti što većem broju. Evropski vikend posmatranja ptica održan je od 3. do 5. oktobra. U našoj zemlji ovu aktivnost, oni koji se bave zaštitom životne sredine, organizovali su u saradnji sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije na preko 40 lokacija. Jedna od lokacija bila je Inđija. Evropski vikend posmatranja ptica je manifestacija koja se organizuje preko 20 godina od strane globalne mreže ekoloških organizacija koje se bave proučavanjem ptica BirdLife International. U celom svetu bilo je preko 33.000 lokacija na kojima je organizovan program posmatranja ptica. U Srbiji je to učinjeno na 40 lokacija, od kojih je jedna bila u Inđiji. Kod zaštite životne sredine uvek je bitan, postoji ta čuvena parola, misli globalno, deluj lokalno, u skladu sa tim. Opet mi koji se bavimo zaštitom životne sredine uvijek gledamo da što je više moguće pozitivnih stvari učinimo i na lokalu. U Inđiji je prvenstveno akciju organizovala nastavnica biologije u osnovnoj školi Dušan Jerković u okviru njihove biološke sekcije. Imali smo negde oko 15 učenika, mislim da je bio pitanje 7. razred. Obišli smo taj deo oko Leja, nekih sat vremena smo prošetali, vidjeli nekih 15-16 vrsta ptica. To su uglavnom ptice koje su koje se mogu vidjeti u ovim gradskim sredinama ili relativno, koje su relativno i okružene nekim poljoprivrednim površinama. Tako od vrsta imali smo prilike da vidimo jelovu senicu, veliku senicu, detliće, gačke, sivu vetrušku, orla mišara, jastreba lastavića, tako to su neke karakteristične ptice za ovo podnevlje. Cilj te akcije je prvenstveno edukativnog karaktera, prvenstveno ciljna grupa jesu najmlađi deca, kako bi njima približili taj neki živi svet koji nas okružuje, kako bi upoznali i prirodu i živi svet i kako bi razvijeli neku empatiju prema njima i kako bi možda u budućnosti i sama ta deca imala odgovorniji pristup životnoj sredini i možda se i zalagala za očuvanje i samih tih i parkova i staništa i vrsta. Edukacija mlade generacije doprinosi širenju svesti o važnosti zaštite životne sredine, kako na mikro, tako i na makro planu, jer svakodnevno smo svedoci negativnog uticaja čoveka na prirodu i njene resurse. A u večerašnjim večernjim vestima stigli smo i do sportskog bloka. Više detalja saznajemo od kolege Anđelka Belića. U vikendu za nama odigrane su utakmice 4. kola 3. rukometne lige Srbije grupa Srem Južna Bačka. U tom kolu rukometašice Beščanskog Hajduka su savladale drugi tim Mladosti iz Nove Pazove rezultatom 30-24. Drugi tim Inđijskog Ženičara je poražen na svom terenu od drugog tima Temerina i to rezultatom 19-41. U sljedećem 5. kolu Hajduk će biti gost ekipi Sonti u Sonti, a Ženičar će putovati u Novu Pazovu gdje igra sa drugim sastavom ekipe Mladosti. A u vikendu za nama fudbaleri Inđije su ostali neporaženi u Užicu. Utakmice sa Jedinstvom iz Užica u ne baš tako dugoj tradiciji sudara zeleno-belih sa ovim klubom su po nepisanom pravilu uvek rešavana tako što je domaćin osvajao redovno sva tri boda. Nijedan bod sa gostovanja kod užičkih putara Inđija nije osvojila, ali je i tome jednom morao doći kraj. Prvo poluvreme sudara prvoligaša u 8. kolu je bio uglavnom za zaborav, ali je drugo praktično otvoreno golom Inđije u 50. minutu. Bila je to brza akcija gosta, Bjedov glavom upošljava Antvi Jaoa, ovaj vara rivalske igrače i šalje loptu u gornji levi ugao domaćeg tima za 0-1. Domaćin nije imao previše prilike za gol, ali samo par minuta kasnije od gosta imali su zrelu priliku za izjednačenje. Ali zatresena mala mrežica gola golmana Jovišića sa spoljne strane njegovog gola. U 55. minutu je poništen gol strelca do tada jedinog gola Antvi Jaoa. U najmanju ruku sumljiva odluka pomoćnika na toj utakmici koji je podigao zastavicu kada je Jao poslao u mrežu domaćina.
Pogledajte sami još jednom. Odmah posle te akcije Jao je pao kao pokošen na teren te je ubrzo zamenjen sa Darkom Majićem. Na sreću Indije ne radi se o težoj povredi golgetera, već je u pitanju bio trenutni bol. U 60. minutu Milašinović odličan u skoku posle kornera Rnića, a njegov udarac glavom završava visoko preko gola domaćina. Početkom 78. minuta dobra akcija domaćina koji je vršio sve veći pritisak ka golu gosta. Sjajna akcija je završena sa šutem iz kaznenog prostora, ali je Jovišić tada bio na visini zadatka odbranivši oštar šut. Dva minuta kasnije kao preslikana prethodna akcija. Ovoga puta ne baš jak šut je upućen sa ivice kaznenog prostora gosta. Lopta na rukavicama Jovišića i kao da je podmazana završava iza njegovih leđa. Strelac je bio Arsić Ljubomir, a tragičar golman Indije. Do kraja još samo kolosalna prilika za Lemajića u 84. minutu. Precizna akcija u stilu sada Nemaca, a ne Brazilaca. Lopta stiže na peterac do Lemajića, a ovaj snažno i neprecizno šutira preko gola. Samo dva minuta kasnije je Lemajić opet u centru pažnje, ali ne zbog gola, već zbog opasnog starta nad njim. Tada je zbog udaranja laktom drugi žuti i crveni karton zaslužio igrač Putara Stefan Petrović. Na kraju ostaje žal za ispuštenu pobedom, ali i radost zbog gremija na neugodnom gostovanju fudbalera Indije. Fudbaleri Indije danas odigrali pripremnu prijateljsku utakmicu sa ekipom Donjeg Srema u Pećincima. Izveštaj sa ovog meča imaćete priliku da vidite u našim sutrašnjim informativnim emisijama. A vi ste gledali Sportske vesti, Radio Televizije Indije. Nakon sportskog bloka, podsjetimo se tema koje su obeležile današnji dan. Za sutra je zakazana 51. sednica opštinskog veća. Održan trening na temu integracija planiranja i programskog budžeta. U Žitosremu je sve spremno za predstojeću berbu kukuruza. U subotu audicija za školu glume. Jedinstvo putevi Indija 1-1. Evo i kako nas vreme očekuje sutra. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i još toplije vrijeme, duvaće umeren povremeno jak jugoistočni veter. Minimalna temperatura 12, maksimalna 24 stepena Celzijusa. Narednih dana pretežno sunčano i veoma toplo, a maksimalna temperatura je preko 25 stepeni, početkom sljedeće sedmice do 28. U petak će duvati umeren do jak jugoistočni veter tokom vikenda u slabljenju. Poštovani gledaoci, pratili ste centralnu informativnu emisiju Večernje vesti na programu Radio Televizije Indija. Hvala vam na pažnju, prijetno večer.